أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je stvorio, a nismo mu trebali, koji nas je uputio na put Islama, na put namaza, na put džemata. Evo i nakon mjeseca Ramazana, mogao nas je Allah uzvišen i ostaviti u zabludi. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišen je Allah daje dunjaluk i onima koje voli i onima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišen i zavoli. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su mutekije, koji su Allaha svjesni. Jer je Allah u Kur'anu obećao da će primiti dobra djela samo od onih koji budu njega bili svjesni. Allah, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni. Jer je Allah u Kur'anu obećao da iskrenima šeitan, iblis prokleti, neće moći nauditi. I gospodara svih svjetova, molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je pravo istinsko znanje dato, jer Allah u Kur'anu kaže da se uzvišenog Allaha iskreno i istinski boje samo oni koji pravo znanje o Allahu imaju. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji, draga omladino, svi oni koji nas pratite i putem društvenih mreža, YouTube kanale, mi nastavljamo sa našom halkom hadisa i nakon mjeseca Ramazana, kao što kažu mnogi učenjaci, poznata rečenca, ako smo izašli iz Ramazana, nismo izašli iz Islama, i najveća vrijednost ove naše halki hadisa je samo u toj činjenici da ustrajavamo na njoj, pa ako možda jednu, dvije, tri, pet, deset preskočiš, doći ćeš na desetu, na jedanaestu ćeš doći. U najmanju ruku ćeš se vezati kroz možda neki pregled preko društvenih mreža ili u najmanju ruku dovu za svoju braću i sestre koji dolaze tu, ti si možda dolazio prije nekoliko godina, danas više nisi, tu imaš druge obaveze, živiš u drugome gradu, ali ta dova je golema stvar i zato, braću i sestre, ustrajnost je najveća vrlina koju mi učimo ovdje na ovoj halki hadisa. Naša želja, naš nijet je da ustrajemo na putu dobra, ne zato što mi mislimo da smo nešto bolji od drugih ljudi, ne zato što mi mislimo da imamo bolja djela nego drugi ljudi, ne zato što mi smatramo da nema nikakvih grijeha. Dakle, mi smo svi ljudi od krvi i mesa sa svojim slabostima i vrlinama i mahanama, ali ako budemo ustrajavali na putu dobra, mi u stvari samo želimo sebi da kažemo mi imamo nijet i namjeru da se na ovom dunjalku družimo sa riječima ili kako nas učenjaci uče pa kažu sa uzdahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, mi se družimo sa uzdahom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer svaku ovu rečenicu i hadis koji je kazao, to je bio uzdah Muhameda alejhi selam. I naš nijet je dakle da mi družeći se sa riječima sa uzdahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem budemo od onih Allahu robova koje će on prepoznati na sudnjem danu kao iskreni robove svoje, odnosno koje će prepoznati poslanik a.s. kao istinske sljedbenike svoje. I zato, braćo i sestre, kakva nam bude bila svakodnevnica, na čemu budemo živjeli, na tome ćemo preseliti. A ono na čemu Islam preseli, na tome će biti proživljen. I to je izbor svakog od nas. Puno puta smo kazali, evo, u ovom jednom post-ramazanskom, post-bajranskom raspoloženju, kuranski ajet kojeg ne možemo da ne citiramo, gdje uzvišeni Allah kaže ja ejuhelledine amenute kullahe haqqatu qatihi. O vi koji vjerujete, budite Allaha istinski svjesni. Dakle, bojite se Allaha onako kako bi trebalo da se Allaha bojite. I onda Allah kaže: "Vela temutunna illa wa antum muslimun." I nemojte umirati nikako drugačije nego kao muslimani. A ko to od nas bira zapravo kako će da umre i da ode s ovoga svijeta? Vi sami znate i svaki dan gledamo, dakle, i kod nas, i u našoj domovini, i u ovoj našoj rani koja se Palestina zove. Dakle, mi svaki dan svjedočimo koliko je smrt nepredvidiva i koliko je blizu čovjeku. I ne možemo mi izabrati kako ćemo s ovoga svijeta otići, braćo i sestre. Ali mi u stvari biramo kako ćemo na dunjalku živjeti. To je jedno veliko kuransko pravilo. Ovaj ajet kojeg sam citirao u stvari znači: o vi koji vjerujete, ako Allaha budete istinski bili svjesni,
onda će Allah, dragi, dati da preselite kao muslimani. Ako bude, o tome ćemo svakako kroz ovaj hadis nešto više govoriti, ali važno je, braćo i sestre, da imam uvijek na umu, dakle, najvrednija vrlina, najveća osobina, najveći keramet kojeg možeš da vidiš jeste da ustraješ na putu dobra. To je takva počast, braćo i sestre, da klanjao si prije 10 godina, klanjaš i danas. Nosila si hidžab prije 10 godina, nosiš ga i danas. Nisi išao na neka haram mjesta prije 10 godina i danas nisi, hvala Allahu, taj grijeh otišao. Ustrajao si na putu dobra. To je tako velika, velika počast, velika blagodat, da se sa tim ništa ne može na dunjalku mjeriti. A ima slučajeva i da nas Allah ne iskuša, braćo i sestre, gdje znamo ljude koji su sa nama bili u safu, djevojke koji su sa nama bile u čestitosti, mladiće koji nisu bili na haram mjestima kao što nismo ni mi bili, a kasnije se to promijenilo. I zbog toga, kada nastojimo da ustrajemo na putu dobra, u stvari mi sebi želimo da naručimo dobro i dunjalka i dobro i ovoga i budućeg svijeta. Najljepše od svega toga, i to mi je važna poruka, znate, nekad se predstave stvari na jedan pogrešan način i o tome ćemo svakako govoriti kad budemo hadis čitali, ali gledajte, nekada se predstavljaju neki, svako nudi svoj sistem vrijednosti neki, znate. Svako nudi svoj sistem vrijednosti i svako govori da je taj sistem vrijednosti najispravniji. Dakle, to je realno život. Pogledajte, braćo i sestre, ja sam malo prije nego što sam došao ovdje, pa samo sam upalio vijesti da vidim prilike šta se dešava, da imam neku sliku od prilike. Ja slušam ljude, pazite, koji su nasljednici genocidne politike, oni govori o istini, o miru, o pravdi. Razumijem, dakle, iz njihove perspektive oni su žrtve, oni nikoga nisu ubijali sistematski, odriču naravno da je genocid bio, negiraju i tako dalje. Pa ste možda vam kaže, dakle, svi ljudi kad pričaju svoje neko ime, imaju svoj neki sistem vrijednosti. A znate šta u stvari odredi šta je istinski ispravno? Kome je sistem vrijednosti u stvari najbliži onome što treba da bude nešto što je i po Božjem i po ljudskom sudu ispravno? Znate šta u stvari odredi? Ne odredi to što čovjek priča, nego odredi, i ne samo čovjek, nego može biti skupina, organizacija i bilo šta drugo. Odredi u stvari ono u šta taj čovjek, pojedinac, organizacija, skupina, narod jedan, gdje ide za 5, 10, 20 ili 50 godina. U kom pravcu ideš? To u stvari odredi tvoj život. To odredi ono što ti govoriš da su tvoje vrijednosti. U kom pravcu ideš? I to ne možemo nikada vidimo na prvu. Svi govore na prvu da su za mir, svi govore da su za istinu, svi govore da su za pravdu, svi govore da su za jedinstvo, svi govore da su za ovu ili za onu vrijednost. Jer to su univerzalne parole, ali tako? Ali šta u stvari odredi? Čovjekov način života. Čovjekova djela. Jer, pazite, lako je biti raspoložen kad sve u životu ide dobro. Lako je biti iskreni, čestiti, miroljubivi, fin kad sve ide potaman. Ali mi u stvari svoj karakter u teškoćama pokažemo. U iskušenjima sazrijevamo, u nedaćama se otkrivamo. I tu u stvari mi ono najbolje i ono najgore iz nas izađe tada. E zato je važno, braćo i sestre, kad ovdje govorim, dakle, ustrajavati na putu dobra i stalno sebe korigirati. I moliti Allaha da nam on bude vodič, da nam on put pokaže. I zato je jedan kuranski ajet ovdje kojeg hoću posebno s vama da podijelim. Gdje Allah uzvišeni kaže, evo, pošto je malo duže ajet u prevodu, kaže, zar misle oni koji čine zla djela, loša djela koji čine, koji nevaljala djela čine. Zar misle oni da su isti kao oni koji čine dobra, koji vjeruju čine dobra djela? I onda Allah kaže, zar misle da ćemo istim učiniti njihov i dunjaluk i njihov ahiret? Nemoguće, loše rasuđuju. Dakle, neće Allah dat, brate i sestro, neće Allah dat da ako se ti držiš Kur'ana, sunneta, iskrenosti, čestitosti, dobroti i svih ovih najljepših vrijednosti naše vjere, neće Allah dat da ti budeš ponižen, iznevjeren i ostavljen na cjedilu, pa makar svi drugi ljudi neke druge vrijednosti nametali kao da su jedine ispravne. Allah te neće iznevjeriti. I zato ti nikad neće postati mjerilo šta ljudi govori i radi, nego šta uči tebe i mene naša vjera. I ovdje je jedno važno pravilo. Djecu, braćo i sestre, moramo da učimo šta je halal, a šta je haram. I kad budemo odgajali generaciju mladića, djevojaka, koji govori ovo je halal i u redu je, ovo je haram i nije u redu,
On će posmatrati svoja djela shodno tome šta Allah kaže za taj njegov životni neki postupak. Šta Allah kaže? Za ovo što sam odlučio ili nisam odlučio? Za ovo što sam uradila ili nisam uradila? Šta Allah kaže? Ako budemo učili djecu, a nažalost mnogi od nas roditelja u tome griješimo, ne govorimo šta je halal, šta je haram, nego govorimo ovo je sramota, nemoj tako. Onda će postati mjerilo ljudsko, a neće više biti Božije. Jeste razumjeli ovo? Onda kaže, sramota je, znaš, sramota je da se nema skup telefon, sramota, pa moraš mu kupiti skup telefon. Sramota je da nema markiran odjeću i skupe patke, sramota, znate. I počne djetetu to da bude mjerilo. Sramota je da se nema nešto, da se negdje ne ode, da se negdje tamo nešto ne pokaže. Dakle, postave ljudi kao mjerilo da je sramota nešto što ljudi kažu da je sramota. Nije uopšte stvar halala, harama. Nego ljudska mjerila su takva. I onda to dijete sutra, taj mladić, djevojka, on u životu više ne posmatra stvari kroz ovu prizmu šta Bog uzvišeni traži. Nego šta će ljudi kazati. Šta je sramota, šta nije sramota. I tu dođe do tog problema, braćo i sestre. Ključ da odgojimo generaciju mladića, djevojaka, koji neće odustati od svojih vrijednosti, jeste da im izgradimo samo pouzdanje u ono što mi jesmo. Nek govore svi da je sramota ako ne prepisuješ, nećeš prepisivati. Nećeš lagati. Jer Allah to ne da. I onda njemu više nije mjerilo to što svi radi. Jer svi kažu u razu, svi prave puškice. Pa nećeš ih ti praviti. Jer ćeš sutra puno veću stvar da slažeš, da izmisliš. I braćo i sestre, ili ćemo slušati šta nam Allah traži od nas, ili ćemo gledati šta ljudi nameću kao sistem vrijednosti. E mi kao vjernici muslimani imamo jedan samo izbor. A to je da Allaha poslušamo. A zašto poslušamo Allaha? Zato što znamo da nas Allah neće iznevjeriti na tom putu. Nije isti, kaže, život onoga koji čini dobra djela i onoga koji čini grijehe. Allah kaže. Ne samo ahiretski život, nego i dunjaluk. Jer ona vatra u grudima čovjeka koji je nekoga slagao, prevario, potvorio, nepravdu neku učinio, pa to je džehennem na dunjalku još. I sve ove bolesti koje mi danas vidimo, naravno, treba insan da se liječi, da ide i kod doktora, i kod psihologa, i kod svih oni koji mogu u duhovnom smislu da pomognu. Ali sve te bolesti, manje više, braćo i sestre, dolaze kao rezultat jednog neprirodnog odnosa prema našoj duši. Sabire se to. I onda bude nešto onaj trigger, okidač, i onda čovjek uđe u neko teško stanje. Kad živiš ispravno, onda hodaš uspravno. Tome nas ulema naša uči. I zato jedna rečenica, evo, apropo ovoga što sam kazao, dakle, vidite u kakvom društvu živimo, dakle, vidite da se izvrće istina potpuno. Ali nemojte da vam bude to čudno. Nemojte da vam bude čudno da dželat koji je zulum činio sada se smatra žrtvom i da on hoće da se na neki način predstavi istina drugačijom. Jusuf, ali selam, je pejgamber bio. Braću imao, braća njegova ga bace u bunar. Hoće da ga ubiju, subhanala. I dođu ocu i govore, pojeo ga vuk. Dakle, od uvijek je bilo i uvijek će biti oni koji istinu izvrću. Ko je heroj? Ko ostane uz istinu. Ko drži se ti nekih principa. I zato je Allahova roba skupa. Nema velikog uspjeha na dunjalku lako, a kamoli dženneta, kamoli Allahovog zadovoljstva i nagrade. E zato, braću i sestre, evo, on jedan princip, kad Hasanu al-Basriju dolazi neki učenici njegovi, dakle, to su već prve generacije muslimana, već su podjele među muslimanima, već su neki ratovi, krvoprolića, iskušenja, izazovi, dakle, to je iskušenje ummeta, poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem. Mi to gledamo, braću i sestre. Ta naša Palestina je koji Jusuf ostavljena od svih. I ne samo da je ostavljena, nego imate braću koja kažu, e nije tako, nego je ovako. Jel mi to gledamo svojim očima? To je kuransko okazivanje. U svako vremenu će biti. I dolaze Hasan al-Basriju i kažu, mi ne vidimo ovaj ajet u našoj stvarnosti. Koji kaže ajet? Ajet kojim Allah kaže inna la izzati lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kaže, zaista je snaga, dostojanstvo kod Allaha, poslanika i vjernika. Ali mi, kaže, već vidimo da nismo više dostojanstveni kao što su ashabi bili. Nismo više jedinstveni kao što su bili ashabi. Vidimo mi da imamo ti izazova koji nisu kao što su, ne prevazilazimo i kao što smo ranije to prolazili i rješavali. I gledajte šta kaže taj velikan. Ovo je suština, ovo je odgovor, evo, za sve naše bošnjačke probleme.
za sve one koji su domoljubi u našoj zemlji. Evo odgovora kroz jednu rečenicu velikana umeta. Kaže on subhanallah ovako. Kaže, nemojte, kaže, pitati gdje je snaga, gdje je dostojanstvo. Jer Allah u Kur'an obećao, zaista je snaga, dostojanstvo kod Allaha, poslanika i kod vjernika. Nego pitajte gdje su mumini. Tamo gdje mumini budu bili, Allah će dati snagu, dostojanstvo. E to je ono što se u tvojoj i mojoj glavi mora da desi. Pazite, mi idemo u životu logikom, Allahu daj mi izlaz pa ću biti dobar. Pa ću biti tebe svjestan. Allah rekao u Kur'anu, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا. Ko bude Allaha svjestan, da će mu izlazi situaciju koju je zapao. A mi kažemo, gdje mi izlaz Allahu daj? Ja ću platiti ako treba. Ali da nađem izlaz iz svoje neke krize, bilo da je u pitanju brak, u pitanju veza, u pitanju fakultet, posao, zdravlje, iskušenje sa ljudima, neka situacija. I kažeš ti, gdje mi izlaz Allahu, pa ću ja da te budem svjestan. Allah rekao, budi mene svjestan pa ću ti ja izlaz dat. E to je otprilike naša realnost, braćo i sestre. Mi hoćemo dostojanstvo, a da ne budemo ljudi koji zaslužuju dostojanstvo. E ne da Allah, braćo i sestre. Možemo klanjati, možemo postiti, ali ako nije iman u grudima, pa imamo mi beduine u Kur'anu koji se spominju, kažu, qalatil arabu amenna, kažu Allah poslaniče, mi vjerujemo, kaže Allah, kulu, kaže gospodar svih svjetova, قالت الاعراب امننا قل لا تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. Ne, ne, kaže, vi ne vjerujete, vi ste se pokorili, formalno ste ušli u islam, ali da li ima imana, to je ono što Allah zna. I braću i sestre, mi moramo svoj nivo vjere da podižemo. Mi možda jesmo muslimani po riječima, pa jesmo i po djelima, ali da li smo muslimani, odnosno mu'mini po ubjeđenju? Pa pogledajte realnost našu i sad čitav Ramazan sam sebe Allahem preispitivao, onda govorim i vama. Pa mi kao da smo zaboravili ko na faku daje, bolan. Mi više vjerujemo da je na faka kod šefa i kod ljudi s kojima živimo. I zbog koje smo spremni da slažemo, da potvorimo, da nekoga iznevjerimo, subhanallah. To je naše stanje. Ko da je na faka kod ljudi. Allah rekao, efis sema i riskukum. Na nebesima je na faka. Mi vjerujemo da mogu da te ljudi uzdignu. Ako te Allah ponizi, ma ne možete uzdići ni jedna društvena mreža, subhanallah. Ako te Allah uzdigne, ne možete poniziti hiljade jezika koji protiv tebe pričaju tamo. Mi smo osnovne stvari iz akajda, uvjerenja u Allaha, braću i sestre, zanemarili. I onda kažem, gdje je dostojanstvo? Gdje je Božja pomoć? Danas sam čuo primjer u jednoj školi, dakle, žao mi je to, jednoj ustanovi, kažu, neće da pravi neku priredbu za djecu, najmanju, iskaže, samo će neke najobičnije pjesmice da recitiraju, izbaciši svi 100%, tamo su bili Bošnjaci, muslimani. Nemojte, kaže, ovo Bosni da to recitiraju djeca. Pa nemoj, kaže, da mi djecu od malena učimo tako nekim recitacijama. U Bosni sam rođen i tu zemlju volim. Dakle, ništa sporno, ni vjerski, šta više, obaveza je tu svijest razvijat. I onda se ti pitaš što si ponižen. Pa kad ti sam po sebi gaziš, bola, nećeš svoje dijete da naučiš da zna gdje je zemlja u kojoj je rođen, subhanallah. Hoćeš da se stidi toga od malena. Ti se toga stidiš. Nisi svjestan koliko okvir koji se zove domovina važan. E zato, braću i sestre, ne pitaj gdje je snaga. Pitaj gdje su mumini. Gdje bude mumina bilo, Allah će snagu dat. I to je tvoj i moj zadatak. Da taj iman, da tu muminsku svijest i snagu jačamo, da gradimo i da na najljepši mogući način, na taj način, dakle, pomažemo sebi, svojoj porodici, društvu u kojem živimo. Znam, lakše nam je svima kazati drugi ne valjaju, ali možda ja ne valjam. Lakše je govoriti tame, puno je teže paliti svjetlo. I to stalno ponavljamo. Ali neće se, braćo i sestre, ništa promijeniti ako konstatiramo da je negdje nešto ne valja i da je zlo negdje. Samo će se promijeniti kada dobro postane princip i način života. Ja molim Allah da na tom putu ustrajemo. Tome nas ova halka uči prije svega. Da ustrajemo na putu dobra. Da Allaha budemo svjesni, da znamo za svoje principe, za svoje vrijednosti neke. Kad pogriješimo i da se vratimo. I da uvijek preispitujemo svoj nijet, svoju namjeru. I da budemo svjesni da je snaga i dostojanstvo kod gospodara svih svjetova. Ja ću vas zamoliti da proučimo dovu il fatihu pred dušu imama Buhariću, hadijsku zbirku čitam i da lila tala il fatihu. Došli smo do poglavlja koji glasi bab men seđede li suđudi il kari. Činjenje seđde zbog seđde učača. Dakle, nastavljamo evo sa hadisma iz zbirke sahih imama Buharije. I sad ovdje ide ovaj muallek predaja, dakle, uvodna. Vakal ibn Mes'ud, litamim ibn Hazlem. Dakle, Abdullah ibn Mes'ud,
znate koji je to jedan od ashaba, poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, rekao Temimu ibn Hazlem. Abdullah ibn Mesud je jedan od onih učenih ashaba, poslanika, alaihi salama, i znate sigurno puno detalja iz njegovog života, ali ona je jedan poseban. Pa se to vam govorim, zato moramo biti realni nekada, posmatrati realno svijet oko sebe, ne idealizirati previše. Bio je jedne prilike, popio se na neko drvo, Abdullah ibn Mesud, dakle, radijallahu anhu, ashab poslanika alejhi selam, jedan od najboljih karija, učača Kur'ana, podučavao druge Kur'anu. I kažu neki od prisutnih tu ashaba, kažu, pogledajte, kaže, kako su mršave noge kod Abdullaha. Pogledajte kako on izgleda. Dakle, komentarišu njegov fizički izgled, a bio je on siromašan i sitan onako i... A onda poslanik sallallahu i nasmiju se drugi. Dakle, hoću da vam kažem, ne postoje ljudi nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji nemaju svoje ljudske slabosti. Mi volimo ashabe, radijallahu anhu su svi, ali budimo svjesni, dakle, ali šta je poenta kad tako nešto uradi, pa i poslanik alejhi ve sellem ukori, on se popravi. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam, nemojte se ismijavati sa Abdullahom. Zaista je jedna Abdullahova noga teža i vrednija od čitavog brda Uhud. I tad su shvatili da su pogriješili. Zato vam govorim, braćo i sestre, ne znamo mi, dakle, i zato imate jednu lijepu izreku koja kaže Allah je dvije stvari sakrio u druge dvije stvari. Allah je sakrio svoje prijatelje među svoje robove. Pa ti ne znaš ko je od Allahovih robova njegov prijatelj. Ti ne znaš. Možda dođeš, uvrijediš, potvoriš, napadneš, ružno ga pogledaš i smijavaš nekoga, a možda je on Allahov prijatelj. I možda te jednom u dovi, u kletvi spomeni kao mazlum i pita se što me ne ide u životu više. Ne znaš. Zato se tuđeg haka čuvat, tuđe se marke čuvat, javnog dobra se čuvat. Da nekoga insan namjerno, ciljano, svjesno onako uništi, da mu život upropasti, čuvat se toga. Hoćemo pogriješiti nekad, pogriješit ćemo, ali onda se i izvinem i pokajem i trudim se da to popravi. Ljudi smo. A braćo i sestre, mi smo nekad zaboravili, zanemarili. Neće Allah popraviti ono što je među ljudima, dok ljudi između sebe to ne popravi. Dakle, Allah je sakrio svoje prijatelje među svojim robovima. I ne znaš ko je od njegovih robova Allahov prijatelj. I Allah je sakrio svoje zadovoljstvo u ljudskim djelima. Pa ne znaš u kojem tvom djelu je Allahov zadovoljstvo. Ne znaš. Ti možda poniziš neku marku koju si negdje dao, ali ta marka u tom trenutku je najteže nešto na vagi tvojih dobrih djela bila. Jer nisi imao više, jer si iskreno to dao, jer nisi tražio pogled ljudi. Navodim primjer. Ili bilo koje drugo dobro djelo. A možda si neko dobro djelo uradio i svi su za to saznali i tebe neka samodopadljivost obuzela i od tog djela ništa nisi imao kod Allaha. Dakle, ne znaš kojim dobrim djelom možeš kod Allaha dobiti zadovoljstvo. Dakle, ovo je za razmišljanje kad spominje već Abdullah ibn Mesuda. I gledajte, sad Abdullah ibn Mesud govori Temimu ibn Hazlem. Wa huwa gulam. A to je dječak jedan bio, dakle, mladić. Faqara alayhi sajdatan. Koji je učio pred Abdullah ibn Mesudom. Dakle, on je učio pred njim. Dakle, to je halka, učenje, druženje. Zajedno su napredovali, rasli. I onda kaže, proučio ajet u kojem ima sejda. Govorili smo o tome ranije, 14 ili 15 mjesta u Kur'anu, zavisi kako ko broji. Faqale usjud fa inneke imamuna fiha. Gledajte ljepoti. Gledajte Islama, subhanallah. Kaže od Abdullah ibn Mesud. To je mladić, dječak. On je njegov učitelj, Abdullah je njegov učitelj. I u tom trenutku Temim prouči ajet u kojem je sežda. I onda on kaže, de učini seždu, Temime, jer ti si sad u ovoj situaciji naš imam, ti si naš predvodnik. Subhanallah. Je li vam jasno? Koja je generacija za 100 godina došla od istoka do zapada? Pa nije sigurno generacija koju je neko ubijao u pojam. Pa nije generacija koju neko djeci govorio, ne znaš ti. Pusti, šta ćeš, ti si još mlad. Šta ti ima da mi govoriš? Nego generacija koju je neko odgojio na dostojanstvu. Kaže, ti nam predvodi, učini ovu seždu. I tu se sad učenjaci razilaze i kažu, ako onaj ko prouči ajet sa seždom, učini seždu i oni iza njega koji su čuli, treba to tu uradi. I neki kažu da treba da urade to samo u tom slučaju. Hanefije kažu, na primjer, da treba da uradi seždu u svakom slučaju, da mu je to obaveza da učini kako bi upotpunio, dakle, ovu seždu i tilavet. I s te strane, to je sad jedno fiksko pitanje, ali uvijek je bolje kad god čujemo seždu i tilavet,
da smo mi proučili ili čuli nekoga na mukabeli, znati sami, mi ustanemo, svi učinimo seždu za imamom, ako smo je čuli od nekoga drugog ko prouči, ali je meni ovdje puno važniji ovaj detalj, kako, na koji način poštovanja pokazuje Abdullah ibn Mesud, ali od koga je to naučio, šta mislite, braći i sestre? Od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato mi ne moramo svojoj djeci puno da govorimo i ne moramo mi svojim učenicima da govorimo. Mi u stvari treba da se ponašamo i živimo onako kako bismo htjeli da se oni ponašaju i da žive. Kažu, učitelj ne uči ono što zna. Dakle, učitelj ne podučava ono što zna, nego ono što jeste. To je to. I zato, kaže, ima učenjaka, kaže, vidi neposlušnost kod svojih učenika. Kaže, šta počne da radi, počne još više da čini istigfar, da uči još više Kur'an, da još više uči salavate, da mijenja svoje stanje. Pa ga pita, kaže, zašto ti kad god vidiš slabost kod svojih učenika, ti, kaže, počneš sebe da koriš i sebe da koriguješ. Kaže, zato što je Allah rekao u Kur'anu, inna Allahe la yugayiru ma bi qawmin, hatta yugayiru ma bi enfusihim. Neće, kaže, Allah promijeniti stanje jednog naroda, dok taj narod ne promijeni svoje stanje. Ako ja hoću da moji učenici budu bolji, ja moram da budem bolji. Tako se odgajala generacija koja je kasnije doprinijela civilizaciju koju mi danas samo sa ponosom spominjemo. Spominjemo samo kao zlatno doba islama i zlatno doba čovječanstva. Od koga je učio to Abdullah ibn Mesud, braću i sestre? Od poslanika alejhi salatu vesselam. Pa znate i sami da kad je bio u džami, poslanik alejhi salatu vesselam, dolaze njegovi unuci i popnu mu se na leđa do te mjere da su mislili neki od ashaba da je Muhammed alejhi salatu vesselam preselio. Kažu, da bi neko dijete javno moglo da nešto čini, javno, punoj džami, pred ljudima, on mora da to puno puta učini negdje privatno gdje nije bilo ljudi, da bi mu to postala rutina. Što znači da je poslanik alejhi selam bio takav u samoći svoje sobe i samoći svoje kuće sa svojim unučadima. Kao što se navodi u predajama, njegova su leđa bila njihova jahalca. Dakle, kad se lijepo opisuje poslanik alejhi selatu vesselam, kako je njegova ljubav bila prema cvjetovima dženneta Hasanu i Huseinu. Zbog toga, to je samo jedan primjer. I zato, braćo i sestre, ovdje, zato što smatram to najvećim izazovom. Dakle, mi znate, nekad govorimo o raznim krizama. Imamo u ekonomsku krizu, imamo u društvenu, imamo političku krizu. Vidite sam, kriza ima razne. Ali nemojte da zaboravimo, osnova i uzrok svake krize je uvijek moralna kriza. Para ima dovoljno, nego nema morala da se rasporedi. Oni rove po kontejnerima, oni tamo imaju minimalne neke plate, a postoje ljudi koji žive tako dobro u ovoj državi, na račun države, a ništa ne radi. Dakle, nije da para nema, jel tako? Ali treba morala da se to rasporedi. Da imaš generaciju ljudi koji su dio sistema i da kažu, hajmo praviti ispravan sistem raspodjele neki. A to ne može bez morala, to je primarno moralno pitanje. I naravno znanje, kompetencije i tako dalje. I bilo koja društvena kriza, bilo koja situacija, kad je moralna kriza na prvome mjestu, onda iz nje izviru sve druge krize i problemi. Kad nema morala, onda nemaš i drugi neki životno bitni procesa. Kad ima morala, onda se uz Božju pomoć se može da rješava. I zato kažu, evo nekoliko savjeta ovdje, da bi se ovako poštovanje prema djeci izgrađivalo i danas. Kažu, slušajte svoju djecu bez prekidanja. To je tako bitno. Dakle, ovo ću da kažem, braću i sestre, mi nekad ne znamo, i to je važno da odgojimo generaciju, tu djecu da gledamo kao ljude koji su za 5-10 godina ljudi. On će za 20 godina voditi procese. I mi ako njih sad ne budemo kao ljude doživljavali, u smislu kao insana, kao Božje stvorenje, ako ga budemo malovažavali, ako ne budemo kao Abdullah ibn Mesud govorili, ti nam predvodi, ti si naš imam ovdje. On će uvijek ponižen bit. On će uvijek spuštene glave hodati. On će uvijek živjeti u ubjeđenju da ne može, da ne zna, da nije dovoljan. Sam sebe će da prezire, subhanallah. I onda naravno da imaš maloljetničku delikvenciju, onda imaš omladinu koja se tuče po gradu, koju je najveći dome da naprave neke eskalacije, da jedni drugi na ovaj i na ovaj način sjeđuju, da se... To onda bude realnost. A šta je... Trebamo poštovanje pokazati. Kažu, slušaj ga bez da ga prekidaš. Razgovaraj sa njim bez raspravljanja. Odgajaj ga i oprosti mu bez udaranja. Fizički udarac, nikad poslanik alejhi selam fizički nije djecu udarao. To je znak slabosti, braćo i sestre. Kad roditelj udara dijete, to je znak slabosti. Kada muž udara suprugu, to je znak slabosti. Nisi muško da znaš. To je sramota. I za tebe i za sve muškarce, vola. Jer nije Muhammed alejhi selam tome naučio. I zato, braćo i sestre, ovo kad budemo znali da
postupamo tako sa najmlađima, možemo možda odgojiti generaciju koja će sutra biti dostojanstvena. Zapamte, sve trauma što mi imamo danas, evo, sve slabosti koje ti imaš danas, možda nisi dovoljno asertivan ili asertivna, znači ne znaš se za sebe izboriti, nisi možda dovoljno komunikativan, ne znaš svoje neke vrline da pokažeš, stite tvojih mahana i slabosti, a svi imamo i vrline i mahane. Dakle, navodim onako ono što je svakodnevnica. Imate ljude, kad vidite njihove probleme, u osnovi čestit mladić, čestita djevojka, ali nisu naučili da iskomuniciraju to. Ili ne znaju sa svojim emocijama da upravljaju. Emocije ih vode više nego razum. I imaju zbog toga sve životne probleme. Ali zapamte, braću i sestre, sad ovdje malo ulazim u područje psihologije, sociologije, neće mi moje kolege zamjeriti, ali iz struke govorim njihove, ono što sam i ja naučio od ljudi koji se time bavi. Ali to će nas evo u konačnici vjera naučiti. Sve što imamo mi kao odrasli ljudi, neki međuski problema i svoji slabosti, u osnovi su sve to traume neke iz djetinjstva, koje još uvijek nismo izliječili. Jer ako je tebi neko govorio 5, 6, 10 godina života da ne znaš, da ne možeš, da si sposoban, da si nesposoban, da si smotan, da ne koristim neke teže riječi ovdje, znate koliko treba vremena da neko ubijedi tog momka sutra sa 20, 30 godina, ne, sposoban si, bolan. Možeš ti to, smiješ ti to, hajde prijeđi tu granicu, izađi iz komfort zoni, otiđi, upitaj se, razgovaraj. Šta se može desiti ako pogriješi? Mi nismo dopuštali da djeca pogriješe nešto. Ne daj Bože dobiti četvorku. U jedinci da ne govori. Naravno da trebamo postavljati visoke ambicije. Ali moramo, braćo i sestre, jedni druge da naučimo, pogotovo djecu svoju, da nekad nešto i pogriješi. Gdje mi je dokaz za to? Pa poslanik alejhi salatu vesselam. Kada kaže Enes radijallahu anhu, kaže 10 godina sam služio Muhammed alejhi salama i nikad mi nije kazao za nešto što sam uradio, što si to uradio. I za nešto što nisam uradio, nikad mi nije rekao što to nisi uradio. Pojednostavljeno, kako ja to volim kazati. Kakav je bio odgoj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre? Nije ubijao u pojam svoja ashabe. Nije ubijao u pojam Enesa ibn Malka. E to je ono što mi moramo da vratimo danas, braćo i sestre. Pazite, vi imate ljude koji odgajaju našu djecu i koji ih je stid da ta djeca recitiraju pjesmice recitacije u našoj domovini. Bošnjaci, muslimani. I očekuješ da on sutra za tu zemlju bude spreman da se bori i da nešto posebno u životu za nju da dadne. E odatle počinje i pobjeda i poraz. U ovom odgoju, braćo i sestre. Šta sad mi treba da konstatiramo ovdje? Nas je neko odgajao možda pogrešno ili tebe ili mene ili ovoga ili onoga i sad ćemo mi da kažemo to je tako. Ne, ne. Od danas ćemo se, od večeras ću se mijenjati. Od večeras ću tražiti svoje slabosti i popravljati i korigovati. Ne mogu sve odmah i ne mogu preko noći, ali mogu biti na tom putu. I zato mi treba ta ustrajnost. I zbog toga, braću i sestre, evo ovdje, hoću sad tim da zaokružim, da završim, dakle, vezano za ovaj hadis i ovo što smo ovdje komentarsali. Pročitao sam jednu lijepu rečenicu na kažu da je djeci u biti potrebno samo tri slova L na engleskom jeziku. Prilike, dakle, 3L. Znate, kaže, šta je to? To kaže, love, love and limits. Čisto onako da znate jedan lijep savjet. Ljubav prije svega, braći i sestri. Ljubav, bezuvjetna ljubav. Dakle, nema veze kakva je ocjena, nema veze šta je pogriješio ili pogriješila. Moraš voljeti svoje dijete. To je osnova, braći i sestri. Bezuvjetna ljubav. Kad bi svi na jednu stranu svijeta, ti na drugu, ti si meni najprvi za mene. Dakle, to je bezuvjetna ljubav. Nakon toga, ovaj smijeh, radost, ljubav, ljepota, veselje. Dakle, da pravimo tu harmoniju u svojim kućama. Da pravimo, dakle, jedan ambijent u kojem se radujemo jedni drugima. To može biti u kućama, to može biti u džematima, u našim radnim mjestima. Ali to mi pravimo, braćo i sestre. Mi pravimo kakav će ambijent da bude nama. Prije svega u našoj duši, onda u društvu u kojem mi živimo. I onda limit, granice. Djeca ne mogu se odgojiti bez granica, bez postavljanja nekih granica. Meni je žao, znam da bi ti da spavaš, ali moraš da ustaneš na saba. Moraš da ustaneš na sehur. Pogotovo kad već ulaze u neke godine prema punoljetstvu i tako dalje. Naravno, nećemo pretjerati sa djecom koja su mala i opteretiti više nego što možemo. Ali, braćo i sestre, kad budemo znali i budemo učili života poslanika alejhi selam, onda budemo i svoj širili svoje znanje općenito. Dakle, nije biti roditelj samo roditi dijete. Nije ući u brak samo žence potpisati tamo nešto. To je cijeloživotna škola. To je svakodnevna borba. Da
sve one svoje slabosti, nedostatke, koji možda dotad nisi ni bio svjestan, da polako koriguješ. I zato, braćo i sestre, ja vas zaista molim, borite se za svoje brakove. Borite se za svoje brakove. Borite se za svoju djecu. Borite se za svoje prijatelje. Dakle, to je najvažniji krug ljudi koje moraš da sačuvaš. Nedavno sam pričao s jednim prijateljem onako i govori kako je rahat, onako sam je, znate, i ja govorim, pa eto, vidiš, ima ljudi puno žale se kako im je teško i u braku i sa djecom i tako dalje. Znate, svako zaboravi tuđe iskušenje, a svako vidi tuđu blagodat. Kaže on, jeste, to izgleda ovako, jesam ja rahat u nekim stvarima, ali ja opet znaju i ovi moji momci ovdje, djevojke, braću i sestre, nemojte previše kalkulisati, previše odgađati. Dakle, ulazite u brak, uz Allahu pomoć, radi Allaha. Dakle, to je nešto što neće se desiti samo od sebe, nego to mora biti odluka u tvojoj glavi, tvome srcu. Zato evo ovdje i dolazimo, upoznajemo se, razgovaramo i molimo Allaha da formiramo što više kvalitetnih porodica, da bi svoju državu sutra sačuvali, da bi pred pejgamberom imali čime da se ponosimo. Ja razgovaram s ovim čovjekom, mladićem, i kažem, reko, ti si onako, jel da rahat si, tako dalje, kaže, pa jesam, hvala Allahu, ali pogledaj, kaže, ima to svoju drugu dimenziju. Nedavno sam, kaže, bio bolestan i upala pluća i tako, i sam sam, kaže, bio i niko nije imao da me i pogleda, da me pohizmeti, da mi dođe, da me pita samo kako si. Mislim, jer nekad ne možeš ti svakome objasniti da si bolestan, znaju samo tvoji ukućani, ne mora to čitati dunjalu da zna. I zato, braću i sestre, hoću da kažem, dakle, kroz ovaj hadis ovdje, kroz ovaj primjer ovdje, puno poštovanje prema najmlađima i liječimo svoje one traume neke. Najveća usluga, braćo i sestre, vjerujte mi, sad tim ću završiti. Najveća usluga koju možeš da uradiš svome djetetu prije svega, onda svom bračnom drugu, onda općenito društvu u kojem živiš, najveća usluga jeste da ti budeš sretan i zadovoljan čovjek. Jer ako ti imaš rana neki koje nisi izliječio, ako ti imaš, ako negdje krvariš, ne možeš ti drugima da vidaš rane. Moraš sebe prvo da središ. Moraš svoje stanje da popraviš. I tu leži ključ onoga što nekome uspijeva da drugima bude svjetlo, a nekome ne uspijeva. Jer da bi svjetlo drugima bio, moraš prvo svjetlo u sebi da nađeš. A ja molim Allah da nas pomogne da sebe pronađemo, da sebe popravimo, da sebe ojačamo, da ove svoje slabosti prihvatimo i da ih onda gradimo, jačamo i da ih onda na neki način popravljamo. I da prenesemo vrijednosti vjere generaciji koja dolazi kako bismo sačuvali prije svega svoju vjeru, svoj din, vrijednosti koje smo dobili od svojih predaka, a najvažnije da sačuvamo ako Boga i svoju domovinu ovdje kako bismo slobodno živjeli našu vjeru, din, islam. Da nas Allah na tom put pomogne, amin, rabbel alamin. Da proučimo da euzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas na zemlju, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Molimo te, Gospodar, budi zadovoljan sa nama na danu kada ni metak ni sinov neće koristiti. Allah, daj da čuvamo naše namaze. Neka nas naše namazi odgajaju i boljim ljudima čine. Gospodar, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah, primi naše ramazanske ibadete. Allahu, daj da smo iz Ramazana izašli čisti od svakoga grijeha. Molimo te, Gospodar, kao što si nas okupio ovdje na dunjalku, tako nas okupi na sudnji danu u džennetu sa Muhammedom alejselamom. Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki dug, Gospodar, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, Gospodar, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom. Onaj ko traži potomstvo, Gospodar, ti ga obraduj sa potomstvom. Gospodar, vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Gospodar, neka nam niko ne bude veći i preći u srcima našim od tebe imena tvoga. Allah, daj da budemo ponos naših potomaka. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te, Gospodar, osnaži nas u borbi protiv dušmana koji nam dobro ne želi. Allah, daj da nas predvode najbolji među nama, nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, Gospodar, pokaži svoje ime silni i moći na dušmanima domovine naše. Čuvaj, Gospodar, domovine naše, neka se ezani uče ovdje do sudnjega dana na ovoj našoj bosanskoj zemlji. Molimo te, Gospodar, pomozi nas na putu dobra, zaštiti nas od svakoga zla. Allah, daj da spoznamo što je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da svoje slabosti primijetimo, da spoznamo i da ih popravimo. Allah, daj da zaliječimo svoje traume i svoje slabosti. Molimo te, Gospodar, da budemo puni poštovanja prema našim najmlađima. Allah, daj nam snage da vrijednosti vjere prenesemo generaciji koja
dolazi. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na dan kada ni metak ni sinu neće koristiti. Pomozi našu braću i sestri u Palestini, u Gazi, gospodaru naš. Molimo te, gospodar, osnaži umet Muhammed alejselama. Nemoj, gospodar, da se poslanik alejselam od nas okrene na sudnjem danu, na dan kada ni metak ni sinu neće koristiti. Ti budi zadovoljan sa nama i grijehe naše oprosti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillah.